Organizator prvog Erdevičkog šora je Udruženje građana Bruje iz Erdevika. Organizujemo to 13. maja u subotu, početak je u 19 časova. Muzika, živa svirka će biti, lepa akustična svirka od 21 do ponoći u Erdevičkom parku ispred Doma kulture. Biće na otvorenom ako nam vreme dozvoli, ako ne, ući ćemo se u dom unutra. Učesnici su lokalni proizvođači. To je ideja da lokalni proizvođači, ajde da kažemo, Ljuba, Erdevik, Bingula, šiitska opština u principu, da dođu, izlože i promovišu svoje proizvode. To je kao bazar jedan noćni. Ima prijavljenih, mogu se prijaviti nama, imamo Facebook stranicu Udruženje građana Bruje, mogu tu da se jave, mogu da se jave meni na broj telefona 062 833 5773.